Luna, Đogani i Marko Miljković danas imaju dva povoda za slavlje. Poznati par proslavlja prvi rođendan naslednice Mije Miljković i njeno uvođenje u hrišćanstvo. Na slavlju porodice Miljković i Đogani došli su brojni članovi porodice, prijatelji kao i bivši takmičari zadruge, a među njima i David Dragojević, brat aktuelnog takmičara zadruge Dejana Dragojevića. David nije bio voljen da razgovara sa okupljenim medijima, samo je kratko poručio: "Dejan pobeđuje u zadruzi", istakao je on i produžio kako bi proslavio sa prijateljima Lunom i Markom rođendan i krštenje njihove naslednice.